Porsche 911 GT2 RS MR postao je najbrži automobil na Nürburgringu u klasi sportskih modela, koji mogu da se registruju i voze po javnim putevima. Model 911 GT2 RS MR, koji je krug Nordschleife dužine 20,6 km, prešao za 6 minuta i 40,3 sekunde. Delimično je modifikovan od strane firme Manti Racing. Za upravljačem je bio vozač trka Lars Kern, a rezultat koji je zabeležio bolje za skoro 5 sekundi od vremena koji je postigao Lamborghini Aventador SVJ, a preko 3 sekunde od rezultata McLarena P1 LM. Firma Manti Racing je u većinskom vlasništvu Porschea, a u ovoj kompaniji nisu detaljno obrazložili šta su sve obuhvatile modifikacije koje su pomogle da Kern za volanom 911-ice GT2 RS MR zabeleži rekordno vreme. Porsche 911 GT2 RS MR pogonjen je 3,8-litarskim šestocilindarskim motorom sa 700 konjskih snaga i 700 Nm maksimalnog obrtnog momenta. Nova generacija Mercedesa GLE je sada i zvanično dostupna kupcima u Nemačkoj i to po cenama koje startuju od 65.807 €. Po poslednjim informacijama u Minhenu još uvek razmatruje mogućnost da novi M3, čija su testiranje u završnoj fazi, ponude u kombinaciji sa ručnim menjačem. Jaguar Land Rover je u trećem kvartalu ostvario gubitak od 90 miliona funti, najviše zbog slabe prodaje u Kini i na evropskom tržištu. Otkako je prvi put najavljen 2016. godine, mnogo se pričalo o Aston Martinovom hiperautomobilu Valkyrie, a sada je objavljena i slika serijske verzije. Giulietta Veloce S je novo specijalno izdanje Alfinog kompaktnog hatchbacka, pri čemu je serija ograničena na samo 200 primjeraka. Svi smo mi radosnali, hrabri, nezaustavljivi i u život polazimo na sve četiri, ali svi odrastamo i menjamo se. Kreiramo novi stil. Tehnološki smo napredniji. Ali i dalje tražimo oslonac na sve četiri. Duboko u sebi. Stigao je novi Jeep Renegade. Astra Sedan. Najbrža isporuka i najniža kamata. Opel. Budućnost pripada svima. Zaštite automobila, Šapa sistem, potpuno neupadljiv, montira se na letvu volana, koristi okretom ključa, jednom postavljen, više se ne skida, Šapa sistem, originalni proizvod firme Joker. Stone Cold Classic. Za kreativne, za motivisane. Za slobodne duhom. Za avanturiste. Za ono što vas pokreće. Simply clever. U Hrvatskoj je za 10 meseci prodato 54.080 novih putničkih vozila, što je 19,8% više nego u istom periodu prošle godine, dok je samo u oktobru prodato 4007 novih automobila ili 10,6% više. Od početka godine najviše je prodato Volkswagenovih vozila 8158, zatim Renaultovih 5308, dok je na trećem mestu najprodavanijih marki Opel sa 4903 prodata primjerka. Dobru prodaju u dosadašnjem delu godine su imali i u Škodi kao i u Suzuki-u, dobrim delom zahvaljujući vrlo traženoj Vitari. Najprodavaniji modeli su bili Škoda Octavia, kojih je prodato 2742 vozila,
pa Renault Clio i Volkswagen Polo. Hrvatskim građanima i dalje omiljeni Volkswagen Golf je na četvrtom mestu najprodavanijih vozila, budući da je put do kupaca pronašlo 1944 Golfova, a peta je Opel Astra sa 1531 vozilom. Nakon uspešnog lansiranja N-Line paketa ranije tokom ove godine, Hyundai Motor je predstavio novi model sa ovim sportskim paketom, i30 Fastback N-Line. N-Line paket čini unutrašnji i spoljašnji dizajnerski elementi preuzeti od N-odeljenja, koji Hyundaiva vozila čini dinamičnijim i karakterističnijim. Međutim, osim dizajna, N-Line kruniše automobil prerađenom šasijom i vešanjem, što vozilo omogućava još veći sportski osjećaj vožnje. Sportski branici, trougloste magnenke, poseban difuzor, N sportska sedišta i volan, metalne pedale, N menjač kompletiraju ovaj paket. Za još bolje iskustvo u vožnji zadužen je 1,4 litarski TGDI turbobenzinac sa 140 konjskih snaga, sa boljim odzivom na gas i karakterističnim zvukom iz auspuha. Hyundai je uz predstavljanje ovog modela proširio ponudu motora za celu N-Line postavu sa novim jednolitarskim TGDI turbobenzincem od 120 konjskih snaga, manjim 17-inčnim felnama i identičnim dizajnerskim elementima kao kod snažnijih verzija. Japanski gigant Toyota potvrdio je da će nova generacija sportskog modela Supra biti predstavljena u januaru 2019. na sajmu automobila u Detroitu. Supra će tako zvanično da se vrati iz mrtvih, jer se model prvi put predstavljen 1979. ne proizvodi već 20 godina. Nova Supra nastala je u saradnji sa BMW-om. Dve kompanije dogovorile su se da zajedničkim snagama razviju dva nova modela, Toyota Supra i BMW Z4, kako bi smanjili troškove. Tako će Supra i Z4 deliti mehaničku osnovu, a očekuje se da japanski model dobije i pogonsku jedinicu iz BMW. Pretpostavlja se da se ispod haube nove Supre nalazi 3-litarski Twin Power Turbo sa 6 cilindara, koji isporučuje oko 340 konjskih snaga i 450 Nm maksimalnog obrtnog momenta. To bi trebalo da bude dovoljno da automobil težak oko 1,5 tone ubrza iz mesta do stotke za 3,8 sekundi. Redizajnirana Suzuki Vitara je odnedavno dostupna i na našem tržištu. Najvažnije promjene tiču se palete motora. Tu se naime ističe jednolitarski booster jet turbobenzinac sa 111 konjskih snaga, koji u gami zamenjuje dosadašnji 1,6 litarski atmosferac. U ponudi dalje ostaje 1,4 litarski booster jet turbobenzinac sa 140 konja. Pored agregata, tu su promjene u dizajnu i nove tehnologije. Vitara je u najvišim paketima opreme dobila radarsku asistenciju i monitoring saobraćajne trake, radarsku asistenciju za detekciju pešaka kao i sistem detekcije saobraćajnih znakova. Restilizowana Vitara sa jednolitarskim booster jet benzincem sa 111 konjskih snaga, manuelnim petostepenim menjačem, prednjim pogonom i komfort paketom opreme startuje po ceni od 13.700 evra, što je samo 400 evra više od prethodne verzije. Redizajniranu Vitaru možete vidjeti u salonima Eurosumara, gdje ćete dobiti i više informacija o ovom modelu. Škoda Auto nastavlja na putu ka uspehu. Od januara do kraja septembra Škoda je povećala svoje isporuke kupcima na svetskom nivou za 7,8% više u odnosu na prethodnu godinu, za novi rekord od 939.100 vozila. Škoda Auto je također ostvarila prihod od prodaje u visini od 12,6 milijardi evra, što je povećanje od 2,1%, a najbolji rezultat u istoriji kompanije. Operativna dobit od 1,1 milijardi evra u prva tri kvartala je niža za 10,2%, a na to su negativno uticali visoki finansijski troškovi za nove modele, elektromobilnost i veći troškovi osoblja. Škoda Auto je veoma uspešna, profitabilna kompanija.
ključni faktori za ovo su naša aktivna cena i upravljanje prodajom, kao i naše upravljanje troškovima. Međutim, strožije emisije i propisi o ugljendioksidu su postavili glavne izazove za celu automobilsku industriju, rekao je Klaus Dieter Schumann iz odbora za financije i IT u Škoda kompaniji. Hyundai i Kia od sledeće godine kreću sa implementacijom sistema krovnih solarnih panela na svojim automobilima. Kompanija Nikola objavila je fotografije kamiona šlepera sa pogonom na vodonik, koji će u narednoj deceniji krestariti evropskim putevima. Nemački ABT Sportsline je već predstavio svoj program za doterivanje novog Audija Q8, mada njihova tuning ponuda još nije kompletna. Šveđani ponovo baraju rekorde jer je za prvih 10 meseci 2018. Volvo Cars prodao 526.062 vozila, što je za 14% više nego u istom periodu prošle godine. Mansur je dobro poznat po brojnim tuniranim primjercima i onako skupih i ekskluzivnih vozila, a najnoviji koji su preradili je ovaj Rolls-Royce Phantom. Evropa i dalje ima neke od najboljih proizvođača automobila, ali trenutno gubi od Kine trku koja će definisati budućnost industrije. Kina je trenutno vodeća sila u proizvodnji baterija za električna vozila, a to je segment koji evropski lideri vide kao vitalni deo budućnosti industrije, koja zapošljava nekoliko miliona ljudi na celom kontinentu. Zbog toga evropski proizvođači masovno sele proizvodnju u Kinu, što je ogroman rizik za stari kontinent. Oko 2/3 svetske proizvodnje litijum-ionskih baterija koje se najčešće koriste u automobilima je u Kini. Procenjuje se da Evropa ima samo 1% tržišta. Kina ima i tu prednost što je najveće svetsko tržište električnih automobila. Procenjuje se da oko polovine svetske prodaje električnih vozila je u Kini, zbog čega najveće svetske kompanije ulažu ogroman novac upravo u Kinu. Evropska unija pokušava to da promeni, tako je Evropska komisija ove godine predstavila akcioni plan kojim bi trebalo da se ohrabre kompanije da uložu više u tehnologiju baterija, nudeći više finansiranja. Restilizovani Aygo sada je dostupan i na našem tržištu. Što se tiče razlika u odnosu na prethodnike, ističu se promenjeni prednji deo sa izmenjenim branikom, maskom i novim svetlima. Zatim doterana zadnja svetla, unapređene performanse, poboljšana upravljivost, bolja zvučna izolacija i smanjena potrošnja. Također tu su i novi alu točkovi od 15 inča, dve nove boje, magenta i blue, kao i izmenjena instrument tabla. Novi dizajni za sedišta i kolor šeme za enterijer. Što se motora tiče, trocilindrični jednolitarski benzinac sada razvija 72 konjske snage i 93 Nm, pa Aygo od 0 do 100 km na čas ubrzava za 13,8 sekundi i postiže maksimalnih 160 km na čas. Aygo je na našem tržištu dostupan za 9.950 evra, ali i sa povoljnom ratom od 80 evra mesečno za kupovinu na kredit. BMW je pre nekoliko dana zvanično predstavio Cabrio verziju nove serije 8. Meki sklopivi krov se otvara za 15 sekundi pri brzinama do 50 km na čas, a zapremina prtljažnika iznosi 350 litara. Jedan od motora u ponudi je 4,4 litarski twin turbo V8 benzinac sa 530 konjskih snaga i 750 Nm obrtnog momenta, i to u verziji M850 i X-Drive Cabrio. Ovaj model je težak 1955 kg, do 100 km na čas ubrzava za 3,9 sekundi i postiže elektronski ograničenih 250 km na čas. Pored ovog benzinca, kupcima će na raspolaganju stajati i varijanta 840D X-Drive Cabrio sa 3-litarskim šestocilindričnim turbodizelašem, koji razvija 320 konjskih snaga i 680 Nm obrtnog momenta. Težina ove varijante je 2015 kg, ubrzanje do 100 km na čas traje 5,2 sekunde
a najveća brzina je također 250 km na čas. Obe verzije imaju i X-Drive pogon na sva četiri točka i osmostepeni automatski menjač. Tipo porodica je ovih dana dostupna po akcijskim cenama. Fiat Tipo 7 sa 1,4 litarskim benzinskim agregatom snage 95 konja, koji je uparen sa šestostepenim manuelnim menjačem u pop paketu opreme, dostupan je po akcijskoj ceni od 10.240 evra. Međutim, još interesantnije je kreditna ponuda sa ratom od samo 99 evra. Radi se o kreditu sa kamatom od 3,99%, učešćem od 30% i periodom otplate od 84 meseca. U pop paketu opreme kao standard dolaze manuelna klima, putni računar, senzor pritiska u pneumaticima, branici u boji vozila i još dosta toga. Za one kojima je potrebno više dodatne opreme, na akciji je isti model, ali u launch paketu koji nudi tempomat, LED dnevna svetla, alufelne i 7-inčni ekran multimedijalnog sistema. Fiat Tipo 7 1.4 Launch je dostupan za 12.690 evra, kao i sa mesečnom ratom od 123 evra prilikom kupovine na kredit. Jedan od finalista AutoBest izbora za Best Buy automobil 2019. Peugeot Rifter za svega nekoliko dana stiže i na naše tržište. Peugeot Rifter dolazi kao deo PSA trojke lakih komercijalnih vozila koju još čine Opel Combo i Citroen Berlingo. Bez obzira na istu bazu, ova tri vozila se međusobno vizualno razlikuju bar što se tiče prednjeg dela, jer ih tu odlikuju elementi karakteristični za svaku marku posebno. Što se Riftera tiče, u ponudi su standardna varijanta dužine 440 cm i duža varijanta Rifter Long sa 475 cm dužine. U gami motora su 1.2 litarski PureTech benzinac u verzijama sa 110 i 130 konjskih snaga, kao i 1.5 litarski Blue HD i dizelaš u verzijama sa 75, 100 i 130 konjskih snaga. Treba pomenuti da će se u opremi između ostalog naći i sistem automatskog kočenja, sistem prepoznavanja saobraćajnih znakova, adaptivni tempomat, sistem za nadgledanje mrtvog ugla, kao i osmoinčni infotainment sistem. Putevi Srbije su u saradnji sa Hidrometeorološkim zavodom Srbije oformili novu mrežu automatskih meteostanica, koja će doprinijeti daleko bržoj reakciji putara. Ako je verovati nekim informacijama koje stižu iz Japana, Subaru razvija novi mali automobil bez segmenta, s kojim planira da se vrati na WRC scenu. Cupra je početkom 2018. godine ustoličena kao zasebni Seatov podbrend, a prvi originalni model ove marke trebalo bi da bude coupe crossover, koji će se zvati Terramar. Druga generacija Renault Captura, jednog od najpopularnijih podkompaktnih crossovera na tržištu, debitovaće na sajmu automobila u Frankfurtu 2019. BMW priprema novu generaciju modela X6, a na Nürburgringu je snimljena top verzija ovog modela, X6M. See the horizon as a starting point. Use each obstacle to gain momentum. Continue where all others stop. New Peugeot SUV range. Never have SUVs gone so far. Poznajte novu Ford Kugu. Da li ste dovoljno odvažni za novu Kugu? Razmisli. Reaguj.
života. CHR Hybrid. Odaberi sada. Nemački premium proizvođač Audi mogao bi da ostane u drugom planu u pogledu ambicija Volkswagen grupe u narednoj deceniji. Audi je poslednjih godina bio ključni adut Volkswagen u razvoju tehnologije, ali kasni za konkurencijom na polju autonomnih vozila. Poslednji Audijev adut je poluautonomni A8, pa su ga značajno nadmašili konkurenti poput Googleovog Waymo. Volkswagen grupa želi da se u narednom periodu opet izdigne kao lider u industriji nakon nekoliko burnih godina, a to bi trebalo da bude predstavljeno u novom desetogodišnjem planu. Plan koji će nadzornom odboru sredinom novembra predstaviti prvi čovek VAG, Herbert Dice, koncentriše se na rezanje troškova istraživanja i razvoja, te pojačanje saradnje sa partnerima kao što je Ford, a koji tesno sarađuje sa Googleovim Waymom. To naravno ne znači propast za Audi, koji je jedan od najtraženijih brendova u svetu, već samo gubitak bitne uloge na razvojnom planu u okviru grupacije. Kompanija iz Srbije Aquos Technologies dizajnirala je 6 modela automobila i planira da neko od ovih dizajnerskih rešenja uskoro primeni na prototipu serijskog automobila. Aquos Technologies je osnovan da bi formalizovao dugogodišnje istraživanje u oblasti dizajna, posjedujući veliko znanje o tradiciji i filozofiji gradnje automobila i pridružujući tome velika individualna iskustva, znanja i posvećenost članova tima. Vođa tima je glavni dizajner Saša Milovančević. On je već postigao značajne uspehe u dizajniranju postojećih automobila i sarađivao je sa najvećim svetskim proizvođačima automobila. Dizajnerski pravac se kreće u tri smera u vidu zelene, plave i crvene serije. Zelena serija predstavlja solarno-električne automobile. Dosadašnji stepen istraženosti solarnih automobila kao alternative konvencionalnim automobilima ostavlja je prostora za toleranciju ka njihovom dizajnu, koje je gotovo uvek karakterisala estetska i funkcionalna nerešenost kao posljedica žrtvovanja funkciji solarnih ploča. Aquos je pred sebe postavio kao vrhunski cilj suočavanje sa ova dva izazova, to jest pomirenje estetskog funkcionalnog sa tehnološkim aspektom gradnje automobila. Shodno tome, razvijena je solarna folija čije karakteristike su ostavile prostora za dizajniranje tematski solarno-konvencionalnog vozila, čija estetika neće biti kompromitovana solarnom ćelijom. Čak šta više, teksturu i izgled ćelija iskoristit će kao autohtoni likovni motiv koji treba da da novi vizualni prepoznatljiv karakter vozilu i otvori novo tržišno poglavlje u autobiznisu. Crvena serija predstavlja automobil koji je privlačan i istovremeno finansijski neuvredljiv za bilo koje matematički pismeno biće i kao takav sociološki i kulturno ispravan proizvod. Plava serija je Aquos način komuniciranja sa osnovnim principima i motivima tradicionalne izrade GT automobila. GT u svojim osnovama predstavlja neobuzdani oblik želje za kretanjem kroz vreme i prostor, oblikovan sa slobodom misli na bazi vrhunskog ukusa koji automobil može kao disciplina da ponudi. Plava serija kao takva je lišena automobilskog žanra, lažnog noblesa i predstavlja etički outfit svojih vlasnika, oslobođen bilo kog poređenja, jednim rečima jedinstven. Što se tiče automobila plave serije, motor koji može biti V10, V10P turbo ili V12 je postavljen uzdužno napred, ali iza osovine prednjih točkova.